Rádio Tacon, eu na Raiana no Arpe, checamos Gansunho, Almeida Pimpe. Gersonja, Almedina Pipi. Kako kuka riče buče pozdravlja, kao da zna. Na sve strane se okreši, kao da pjeva. Čida koride. E da vidimo sada. Da li Gersonja ili Kukan? Rogo drugog će očeo, nema šta! Oba dobra! Pa maža li publiko, aplauz za ovo publiko! A zasluži! Blažević i svaka čast. Ima se šta danas vidjeti i još će se imati šta vidjeti. Ovdje, polje Busovača, na prvoj koridi. Kod Jozora Blaževića Marijana i Mladena Blaževića. Mjestice Blaško. Svade ili kraj svade. Almedin Pipo i njegov Gersonja. Bolji bio i pobjedio. Evo uhvatići Kukana. Samo ne dajte mu van areni, ne dajte mu, ne dajte mu, on hoće pa hoće. Podigiru u kamijemu, ko je to? Ovo je taj Almedin Pipo, tako neka se zna. Eno je Gersonja, pozdravlja! Gersonja! Riči! Evo riješit će to momci, lagano. Boris, to je jedno. On svima u zuju, 8 godina.